U okviru dvodnevne akcije Vikend za Magdalenu u sportskom centru Vojković u istočnoj Liđi održan je turnir u malom fudbalu na kojem su učestvovale sve škole fudbala sa područja grada Istočno Sarajevo. Upriličen je turnir u Pikadu, a danas je odigran turnir veterana iz Istočnog Sarajeva u malom fudbalu za pomoć u liječenju osmogodišnje Magdalene Vlaški iz Trnova. Mitar Mičić, jedan od organizatora Vikend humanitarnog turnira, istakao je da je prvog dana akcije prikupljeno oko 4000 maraka. Danas imamo turnir veterana kojim su uzeli učešće fudbalski klub Famos, fudbalski klub Slavija, fudbalski klub Željeznica i fudbalski klub Kasimbej. Prije svega da pokažemo jednu veliku humanost, da damo što veći doprinos liječenju naše Magdalene, da se dobro družimo, a rezultat je apsolutno u drugom planu. Veterani fudbalskih klubova sa područja Istočnog Sarajeva ističu da su se rado odazvali pozivu organizatora kako bi se što prije prikupio novac za Magdalenino liječenje. Nije ih bilo teško sazvati jer uglavnom svi se odazovu kada su ovakve akcije u pitanju. Jako mi je drago što vidim ovoliki broj mojih bivših i saigrača i rivala na sportskim terenima. Nažalost, prilika nije lijepa, međutim prilika je da pokažemo humanost, da pomognemo jednoj djevojčici da nastavi svoj život onako kako zaslužuje. Drago nam je da smo tu, mi se uvijek rado odazovemo našim sportskim, ja mogu reći tako, prijateljima ovdje iz našeg grada, očekivanja, mi smo veterani naravno, tu smo da se takmičimo, nemamo neka posebna očekivanja. Kakva je kondicija kada su pitanje veterani? Kada su pitanje veterani, kondicija naravno naše godine, naše kile, pa ajmo reći u nekom zavidnoj formi se nalazimo. Ja sam zadovoljan mojim veteranima. Dvodnevnoj humanitarnoj akciji Vikend za Magdalenu pridružili su se i privrednici iz Istočnog Sarajeva koji su obezbijedili hranu i piće za učesnike turnira, a prihod od prodaje svakako će biti usmjeren za Magdalenino liječenje. Magdalena Vlaški trenutno se nalazi u Kliničkom centru Srbije u Beogradu, nakon čega bi njeno liječenje trebalo biti nastavljeno u inostranstvu, za što je potrebno prikupiti oko 300.000 evra. Pozivom na MTEL broj 1413 koji je aktivan još danas, darujete jednu konvertibilnu marku za liječenje Magdalene.